Ugljenisani ostaci ukrajinskog vojnog konvoja je sve što je ostalo nakon zasjede koju su postavili separatisti koji podržavaju Rusi. Upravo zbog ovakvih scena, zvaničnici NATO saveza nastoje oformiti nove snage za brzu reakciju, one koje bi se mogle aktivirati za samo nekoliko dana, kako bi pomogle zemljama članicama na ruskoj granici. Ali dok su američke snage uključene u ratne igre kako bi se pružilo uvjeravanje nervoznim evropskim saveznicima, u Bijeloj kući su jučer postavljena pitanja o tome koliko je Washington voljan doprinijeti. Josh Earnest, glasnogovornik Bijele kuće, je rekao da se na terenu već nalaze vojnici koji nekad operiraju pod zastavom NATO saveza, a nekad samo na američkim vojnim bazama. Zvaničnici NATO saveza kažu da su snage za brzu reakciju dio većeg plana kojeg bi lideri trebali odobriti na samitu u Walesu. Snage bi uključivale nekoliko hiljada vojnika stacioniranih u svojim matičnim zemljama sa podrškom iz zraka, sa mora i uz podršku specijalnih snaga. Manja grupa će biti prvi korak i uslijedit će dodatne snage ako to bude potrebno. Vjerujemo da će to biti veoma jak potencijal zastrašivanja, rekao je generalni sekretar NATO saveza Anders Fogh Rasmussen. Takvi razgovori iritiraju Moskvu. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov je rekao da to već izmiče kontroli. Potrebno je obuzdati stranku rata u Kijevu i u stvarnosti to mogu raditi samo Sjedinjene Države, rekao je gospodin Lavrov. U Pentagonu je NATO odgovorio admiral John Kirby. Ako govorite o provokacijama, hajde da onda govorimo o nekoliko hiljada ruskih vojnika unutar Ukrajine, pa ipak neke članice NATO saveza, kao Estonija, kažu da je potrebno nešto više od samih novih snaga. Za nas bi bilo važno da i NATO i Sjedinjene Države budu prisutni u našem regionu, sve dok Rusija nastavlja svoju agresivnu politiku. Stoga govorimo o kontinuiranom i održivom prisustvu i NATO saveza i Sjedinjenih Država u regionu, rekao je Tanel Sepp, zamjenik ambasadora u ambasadi Estonije. On je za Glas Amerike dodao da njegova zemlja već ima adekvatne objekte, uključujući jedan od najmodernijih vojnih aerodroma u sjevernoj Europi.